Predsjednik Rusije Vladimir Putin je na istočnom ekonomskom forumu rekao da ukrajinska kontraofanziva nema rezultata, ali su gubici veliki, 71.500 ljudi. Pored toga izgubili su 543 tenka i oko 18.000 oklopnih vozila. Tom prilikom oglasio se i ruski ministar odbrane Sergej Šojgu, koji je izjavio da vojska Rusije nastavlja da uništava tehniku i ljudstvo oružanih snaga Ukrajine. Ruska vojska u zoni specijalne operacije aktivno drži odbranu, a glavni cilj je da se izbaci iz stroja tehnika protivnika. Za Rusiju ne postoji druga opcija osim da pobedi u Ukrajini, rekao je Šojgu za TV Rusija 1. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.